takmičarka sa redom brojem 35, Marija Vuković, Vim Džim Barajevo. Hvala lepo. Takmičarka sa rednim brojem 66. Lejla Šečić, Opci Džin Sarajevo. Lepo. Takmičarka sa rednim brojem 68, Ivana Đurđević, Partizan Bor. Takmičarki, zamolim da stanete u liniju. Licem ka sudijama. Četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Leđima ka sudijama. Četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Licem ka sudijama. Zamolio bih takmičarke sa rednim brojem 22 i 35 da zamene svoja mjesta. I takmičarke sa rednim brojem 66 i 98.
Četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Leđima ka sudijama. Četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Licem ka sudijama. Hvala takmičarkama. Ovo je bila kategorija bikini fitness plus 165 cm visine. Hvala. Da sam ti rekao, najvjerojatnije ova ili ova? Znači Ivana. Nije, bolje. I robna nagrada Gianni Diamond u visini od 50 eura. Drugo mesto zauzela je takmičarka sa rednim brojem 68, Ivana Đurđević, Partizan Bor. Voucher u iznosu od 70 eura. I šampionka u kategoriji bikini fitness plus 165 cm, Lejla Šečić, Oksidžin, Sarajevo. Robna nagrada Yamamoto Nutrition. Također robna nagrada Gianni Diamond, voucher u visini od 100 eura. I robna nagrada gast od našeg sponzora, gospodina Borisa Blanuše. Hvala, zamolio bih prva tri mesta da ostanu. Hvala, sada samo šampionka. Hvala, također ćemo Lejlu vidjeti kasnije u apsolutnoj kategoriji. Devojke, dva koraka napred. Prednja polurelaks poza. Lejla Beljova najbolja. Zamolio bih takmičarku sa rednim brojem 66 u njenu desnu stranu, takmičarka sa rednim brojem 84 do Lejle Šečić, a Teodora skroz u levu stranu zbog sudija. Lejla desno, Teodora levo. Pešić Teodora u sredini, hvala. Prednja polu relaks poza. Hvala, četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Nemo,
ovo deleli, sve pošaljem. Okay. Snimam ovo deleli, sve pošaljem na ovaj... Hvala, četvrtinski okret u vašu desnu stranu, leđima ka sudijama. Hvala, četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Hvala, četvrtinski okret u vašu desnu stranu, licem ka sudijama. Hvala, zamolio bih takmičarku sa rednim brojem 66 i takmičarku sa rednim brojem 89 da zameni svoje mesta. Prednja polurelaks poza. Hvala, četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Hvala, okrenite se leđima ka sudijama. Zadnja polurelaks poza. Hvala, četvrtinski okret u vašu desnu stranu. Hvala, četvrtinski okret u vašu desnu stranu, lice na sudijama. Hvala, devojke, možete se povući dva koraka unazad i prva će svoju tešetnju izvesti takmičarka sa rednim brojem 66, Leila Šećić. Bez komentar na live, man. Kaže, lako bi bak si ovde da nastupi bio bi drugi. Odavno nismo imali
svedoci. Novčanu nagradu od kompanije Yamamoto Nutrition u visini od 500 eura. Bili ste svedoci da je bilo sudijskog preglasavanja, neizvesna borba do samog kraja. A apsolutna pobednica u kategoriji bikini fitness na ovogodišnjem Yamamoto Jagodina Open Cupu. Takmičarka sa rednim brojem 66 Lena Šećić. Bravo Lela, bravo. Bolja, nema. Hvala, bila je ovo Lejla Šećić, pozivam kategoriju Men